scout. Okay, we manage to play. This is my spot. Hostile vehicle moving to location. Nee, anonymous, sorry. Fuck, Zeppus is a power. Bio sam prevesel što se vozim njihovo zvaljice. Jo, ne, pa tebi je njihov chopper. Au, bitch. Au, bitch. Ani što je snajper. Jo, dobro, gdje? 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 G